للشعب ودادا ليكن حبك للأرض بداد. قلم أنت فكم عبرت عنها وبنيت المجد أطوال الشداد. أنت يا ملهم شعب أن يبر عشت كم حققت للشعب مراد. Prvobitna točka. Nije se to istighfar, so pokajanijetom se vraćali kaj našeg gospodar Allah dželle dželaluhu. Znači jeste kullu mauludin yuledu ala fitra. Sve koje novo rođe, sve koji čovjek na ova dunja se rađa čisti. I su tijekom da ne bilo to rastenje, živenje, obstojuvanje, to je javalka svaka čista priroda s ogrevanjem. I su pomožna ova tobe se čisti i se vraća prema Allah dželle dželaluhu kako što Allah dosuprava. Zato izgleda to toliko široka, jaka, silna, golema vjera, što ne uči po najkusijoj par da ga zasluži na Allahovo zadovoljstvo. Nije napadno do Allah dželle dželaluhu imame prepreki. Napadno naš. Do Allah dželle dželaluhu imame prepreki. Imame barijeri. A tije barijeri se našite grehovi. Grehovi gdje se oblak koji ne budu dozvoljuvan na suncetu da progne na zemljinata površina. Grehovi gdje se seka pred našim pred naše verovanje i ne mogu dozvoljuvan imam da se reflektira, da se odrazi njegova ta toplina i njegovi dezraci vo svakodnevni život. I na kraju čemu si veri, grevovite se tovar. I ti koga imaš tovar kroz sebe, ti ne možeš da se dvižiš slobodno. Vidiš koliko je povolen tovar vrst tebe, toliko ti je oteženo pakovanje. I zato dođa u ovaj moment, dođa tobet, dođa pokajanije, za koje Allah dželle dželaluhu veli وَتُوبُوا إِلَى اللَّهِ جَمِيعًا أَيُّهَا الْمُؤْمِنُونَ لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ. Allah dželle dželaluhu veli وَتُوبُوا i pokajte se svi. Koga Allah dželle dželaluhu veli pokajte se svi. Bez toga da li imate mali ili golemi grobi. Bez toga da li misliš da li imaš napravljeno greh ili nemaš napravljeno greh. A ima mu'minun organizi. Mladi i stari. Učeni, neučeni. Tu vratite se ka Allah. Zašto? La'allakum tuflihun, za da budete spaseni. Čovjek će biti spasen samo koga će se vratiti ka Allah dželle dželaluhu.